Video link će imati različitu primjenu kada je u pitanju saslušanje svedoka, posebno zaštićenih, ali i okrivljenih kod posebno osjetljivih krivičnih dela. Ovakvu vezu u Srbiji ima samo još specijalno odjeljenje Višeg suda u Beogradu. Demonstraciji rada ove videokonferencijske veze u jednoj od sudnica Višeg suda prisustvovao je i šef misije OEBS-a u Srbiji, ambasador Peter Burhard. Jačanje nezavisnog pravosudnog sistema koji je ujedno i vrlo efikasan je u suštini jedan od glavnih ciljeva misije OEBS-a u Srbiji. I u tom smislu poseta koju smo imali ovdje, poseta sud u Novom Pazaru nam je vrlo dragocena i drago nam je da eto koliko smo mogućnosti pomognemo vršiocu dužnosti predsjednika suda u njegovom radu, odnosno u radu suda. Zahvaljujući na donacije vršilac dužnosti predsjednika Višeg suda u Novom Pazaru Izet Suljević zatražio od gosta iz OEBS-a podršku za prikupljanje sredstava za dogradnju zgrade suda i stvaranje uslova za otvaranje pravosudne akademije. Već imamo jednog upisanog polaznika pravosudne akademije, pa se obzirom da više ljudi sa ovog područja odlazi u penziju, moramo da otvorimo odjeljenje Pravosudne akademije, ono bi bilo mnogo bitno, po čemu nam gospodin ambasador svestrano pomaže, da bismo ovdje školovali naše kadrove iz Novog Pazara, mislim i na Bošnjake, na Srbe, da budu zastupljeni više nego što je bio slučaj ranije. Prema rečima Suljevića, takav edukativni centar bio bi pravi rasadnik kadrova u nezavisnom pravosuđu, a omogućio bi očiglednu nastavu i praksu studentima prava.